Ja sam Dejan Gladović iz Dublja, bavim se poljoprivredom isključivo. Ratarstvo, sve, stočarstvo pomalo. Pa ova parcela je specifična zato što je u saradnji sa Đorđom Srdanovićem posijana malo ranije. Inače ja sem kukuruše ćerac pa, koji isto ide malo ranije. Pa smo onda probali to s njegova firma Corteva su to predložili. Prošle godine smo prvo radili pa se pokazalo jako dobro. Ove godine smo isto to odradili malo kasnije, prošle godine moglo, čini mi se 20. marta, sad smo 30. Ovo prvi deo, kad sam ja sijao moj šećerac. Dobro je isto, nicanje je bilo, znači izuzetno dobro i sve, čak malo imali brige, bilo je problema, oni mrazevi, aprilski 8. 9. kad su bili, šta će biti, međutim kukuruz je izašao sav, tako da smo zadovoljni. Što malo ranije stiže, stabilnija je, vidjeli ste i stabljika i prinos je malo veći, tako sad zavisi od parcele do parcele. Ne ulazim u svoju ruku, u ranu setvu, već u saradnju sa seminskim kućama. Išli smo pliče, znači 3 do 5 cm dubine, ne više i to je to. Od kako su na našem tržištu se pojavili B23, davni D12, pa smo onda radili ovaj za silažu 1535, sad sam isključivo na 99-11, 01-64 i ove godine sam probao 98-89. Izuzetno su zadovoljan sa što kaže. Znači energija klijanja, klijavost, početni porast, ima i sve otpuštanje vage. Zadovoljan sa što kaže. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.